Šamarčina za Kurtija. Mađarska će glasati protiv prijema Prištine. Ministar inostranih poslova i spoljne trgovine Mađarske Petar Szijjártó izjavio je danas u Budimpešti da će ta zemlja glasati protiv članstva Kosova u evropskim telima. Naš stav je da bi dovelo u opasnost postizanje kompromisa ako bi određene evropske formacije primile Kosovo pre postizanja sporazuma. I zbog toga će Mađarska da glasa protiv članstva Kosova u evropskim telima, istako je Szijjártó odgovarajući na pitanje novinara. Szijjártó je naglasio da je Mađarska što se tiče Kosova i Metohije, kako je rekao, zaista zainteresovana da se na osnovu jednog realnog i stvarnog dijaloga dođe do rješenja.